Inteligencija po definiciji predstavlja jednu od najispoljenijih dimenzija ličnosti pomoću koje se mjere individualne razlike. Mensa Crne Gore na Filozofskom fakultetu organizovala je testiranje bazične inteligencije, a prijavilo se 15 zainteresovanih. Pravo na testiranje imala su lica starija od 18 godina, koja su prethodno popunila neophodne formulare i izvršila uplatu. Prema riječima člana predsjedništva Mense Danila Vorotovića, test se ne razlikuje u odnosu na one prethodnih godina. Matematičko-logički u njemu nema nekih boja, možda ga radi i osoba koja nema neko predznanje, ne mora biti ni pismena. Radi se o 45 zadataka koje treba riješiti za 20 minuta. Imamo tri vrste i tri kolone. Nedostaje zadnja slika i treba je prepoznati među 6 odgovora. Znači nema dva odgovora ili nema ni jedan odgovor, ima samo jedno koje treba staviti na pravo mjesto. Iz men se ističu kako je neophodna saradnja s opštinom kako bi se postigla dodatna masovnost. U Nikšiću imamo, rekli se sami, tradicionalna testiranja, nije samo u Nikšiću, već u čitavoj Crnoj Gori. Razlike između Nikšića i ostalih opština je što imamo saradnju sa svim opštinama koja je u kontinuitetu, dok sa Nikšićem zadnjih par godina nemam tu saradnju. Zato i odziv na našim testiranjima u Nikšiću nije na zadovoljavajućem nivou. Eto, nadamo se da će biti u narednom periodu biti puno bolji. Mensin test, koji se sastoji od 45 pitanja grafičko-logičkog tipa, traje 20 minuta i može se raditi najviše 3 puta u životu, a između dva testiranja ne smije da protekne manje od godinu. Rezultati testiranja bit će poznati u narednih 15 do mjesec dana, nakon što psiholozi odrade svoj dio posla.